Dobar dan, dobrodošli na preskonferenciju Fudbalskog kluba Spartak Dečeva krv. Današnja tema je utakmica 24. kola Superlige Srbije između Fudbalskog kluba Spartak Dečeva krv i Fudbalskog kluba Čukarički. Utakmica je na programu u subotu 2.3.2019. sa početkom u 15 časova. Nešto više o tome reći vam šef stručnog štaba Predrag Rogan i prvotimac Stefan Milošević. Dobar dan. Svesni smo težine zadatka koji je sutra pred nama. U goste nam dolazi fudbalski klub Čukarički, jedan od najorganizovanijih klubova u Srbiji. Ekipa koja je sastavljena od kvalitetnih, što iskusnih, što mladih igrača, dobro vođena od strane kolege Sime Krunića. Međutim, nama su bodovi preko potrebni i za nas je svaki bod od izuzetnog značaja i očekujemo od mojih igrača da pruže još jednu dobru partiju na nivou one iz Kruševca i ako tako bude, u što ne sumnjam, ni pozitivan rezultat neće izostati. Hvala. Dobar dan svima. Pa ništa, slažem se sa šefom, to sam isto ja hteo da kažem. Što se tiče utakmice sa Čukaričkim, dolazi nam jedna ekipa koja je četvrta na tabeli, koja igra dobar fudbal, otvoren fudbal, što mislim da nam odgovara. To smo pokazali u mnogim utakmicama, kao na primjer na utakmici sa Napretkom. Takođe isto ekipa koja igra otvoren fudbal sa ofanzivan fudbal. Mislim da ćemo mi sutra da pokažemo jednu veliku borbu, veliku želju. Takođe mislim da pored toga pobeda neće izostati. Pozivam takođe navijače da dođu u što većem broju, jer nama sutra pobeda preko potrebna. Pa, osim ove dvojice koje su povređene i dalje, Mačić ima par kartone i to je to. Ostalih 18 igrača plus golmani konkurišu za sutrašnju utakmicu. Ono što je Milošević rekao, svaka čast ekipi Čukariškom što pravi ove sezoni. Međutim, mi imamo šta da pokažemo, imamo potencijal, to smo pokazali u Kruševcu, s jednim dobrim pristupom što ćemo moći sutra pokazati, ni pozitivan rezultat neće izostati. Možemo li očekivati promjene u timu u odnosu na sastav koji je startovao u Kruševcu? Pa bit ćemo primorani, obzirom da Mačić ne igra.